Assalamu alaikum, poštovani gledaoci, sretan vam dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Ovo su vijesti televizije BIR. Na šehidskom mezarju Kovači na plotovu ispred vječne vatre u Sarajevu, polaganjem cvijeća, učenjem fatihe i odavanjem počasti poginulim borcima, obilježen je dan nezavisnosti naše domovine u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Svečanostima su prisustvovali brojni građani, ali i zvaničnici svih nivoa vlasti. Novoizgrađena džamija na Režićima kod Gračanice svečano je danas otvorena u prisustvu velikog broja vjernika. Na svečanosti je bio prisutan i reisul ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Džamija neobičnog izgleda i arhitekture sagrađena je u rekordnom roku za svega 5 mjeseci. U brojnim bosansko-hercegovačkim gradovima svečano je obilježen dan nezavisnosti naše domovine Bosne i Hercegovine. Svečanosti su organizovali u Tuzli u organizaciji vlade i skupštine Tuzlanskog kantona, kao i u Bihaću od strane vlade i skupštine Unsko-sanskog kantona. Prigodnim svečanostima obilježen je i nacionalni praznik u Zenici. Bošnjaci su ti koji su za ovu nezavisnost platili i plaćaju najvišu cijenu, ali isto tako kao Bošnjaci, kao muslimani, svjesni smo da je naša obećana zemlja Bosna i Hercegovina. Mi drugu domovinu nemamo i ne želimo, kaže Hafiz Izet Efendija Salkanović, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Zvornik u izjavi za agenciju MINA. Muharem Efendija Štulanović oslobođen je optužbi pred Okružnim sudom u Banjoj Luci jer ga je tužilaštvo entiteta RS optužilo za govor mržnje, pošto je ovaj entitet nazvao genocidnim. Kako je rekao Duško Tomić, advokat Muharem Efendije Štulanovića, presuda Štulanoviću je presedan i poruka da će na Bosni i Hercegovini svi polomiti zube. A nastavljaju se zločinački napadi i ubijanja civila Gaze. U novom napadu na civile koji su čekali u redu za pomoć ubijeno je 112 palestinskih civila, dok je čak 760 osoba povrijeđeno. Stižu osude sa svih strana zbog novih stravičnih zločina izraelske vojske koja je jučer bombardovala civile koji su čekali u redu za humanitarnu pomoć. Agencija Anadolia javlja da su se Sjedinjene Američke Države usprotivile donošenju rezolucije u Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija, a kojom bi se usudili posljednji napadi u pojasu Gaze. Toliko u vijestima, opširnije u večerašnjem dnevniku. Assalamu alaikum.